Imam Bakir, mir s njim, rekao je: kada bi se približio mjesec Ramazan i ostalo samo 3 dana od mjeseca Ša'bana, Božji poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem bi rekao Bilalu: pozovi ljude. Ljudi bi se potom sakupili, poslanik bi se popeo na minber, zahvalio Allahu, a potom bi rekao: o ljudi, približio vam se mjesec, predvodnik svih mjeseci. U njemu je noć vrijednija od 1000 mjeseci. U njemu se zatvaraju kapije džehennema, a otvaraju kapije dženneta. Ko dočeka ovaj mjesec i ne bude mu oprošteno, neka ga Allah udalji od svoje milosti.